14. juli 1995. Oficir Vojske Republike Srpske sa šifriranim imenom Hok radiovezom je poručio da je našao 50 muškaraca u šumi i rekao: moramo ih ubiti. Njegov kolega s druge strane sa šifriranim imenom Crnogorec je odgovorio: učini to polako, ne želimo nikakva iznenađenja, opkoli ih i ubi ih polako. 2 sata kasnije Hok je izvijestio: uradio sam, taj problem više nije problem. Vojska Republike Srpske je postavila zasjedu na objektu Velja Glava i razbila kolonu. Kolona se vratila prema Mlađevcu. Zaustavili se u Jošanica Gaju i čekali da se kolona prikupi. Nakon 16 časova nastavili su kretanje. Vojska Republike Srpske je u rejonu sela Marčići Snagovo postavila zasjedu kombinovanu tenkovima i transporterima koje su podržavale specijalne snage MUP-a. Armija Republike Bosne i Hercegovine im je zarobila komandira jedinice. Kolona od 5000 ljudi nastavlja prema Tuzli. Vojska Republike Srpske otvara paljbu na njih sa objekta Velja Glava te sa kula grada iznad Zvornika. U noći 14. na 15. juli kolona se kretala na putnoj komunikaciji Zvornik-Tuzla. Nakon napravljenog prolaza u selu Marčići, počeli su i drugi pristizati iz Konjević polja i Nove Kasabe. Nastavili su put prema Crnom vrhu i prešli put Zvornik-Tuzla. Drugi dio kolone je ujutro 15. jula bio ispod Udrča i kretao se prema Kamenici i dalje prema Tuzli. Izgleda da međunarodna zajednica u to vrijeme nije posjedovala dokaze da su smaknuća dosegla tako frapantan broj. Svi pojedinci s kojim se razgovaralo naznačili su da nisu očekivali, da nisu mogli ni zamisliti da će doći do takvog varvarstva. Carl Bildt. 14. jula pregovarač Evropske unije Carl Bildt doputovao je u Beograd da se sastane sa Slobodanom Miloševićem. Sastanak je održan u Dobanovcima, lovačkoj kući van Beograda. Prema Bildtovoj izjavi sa tog sastanka, on je vršio pritisak na predsjednika Miloševića da omogući UNHCR-u da uđe u Srebrenicu i pruži pomoć ljudima, te Međunarodnom Crvenom krstu da izvrši popis ljudi koje Vojska Republike Srpske tretira kao ratne zarobljenike i da se holandskim vojnicima omogući da napuste područje. Slobodan Milošević je pristao na neke od zahtjeva, no istovremeno je tvrdio da on ne kontroliše situaciju. Nekoliko sati kasnije stigao je general Mladić koji je s mjesta pristao na većinu zahtjeva vezanih za Srebrenicu, ali se suprotstavio aranžmanima vezanim za druge enklave. Nestali bosanski muslimani iz Srebrenice postali su faktor pregovora između Vojske Republike Srpske i Armije Republike Bosne i Hercegovine oko Žepe, druge UN zaštićene zone koju je Vojska Republike Srpske napala 14. jula 1995. godine. Predstavnici bosanskih muslimana su tražili garancije da će evakuisani muškarci biti bezbjedno transportovani, pri čemu su naveli nestale bosanske muslimane iz Srebrenice kao dokaz zašto se ne može vjerovati vlastima bosanskih Srba. Predstavnici bosanskih muslimana odbili su zahtjeve bosanskih Srba za razmjenu zarobljenika po principu svi za sve, sve dok bosanski Srbi ne razjasne šta se dogodilo sa hiljadama muškaraca iz Srebrenice za koje se u to vrijeme vjerovalo da su nestali. U svjetskim medijima su se počeli pojavljivati izvještaji o nestalim muškarcima, bosanskim muslimanima iz Srebrenice. Ta vijest se proširila u tolikoj mjeri da je sekretarijat UN specijalnom predstavniku generalnog sekretara u Bosni poslao pismo u kom stoji: sigurno ste čitali i čuli opširne izvještaje o zločinima koji su bosanski Srbi počinili tokom zauzimanja Srebrenice.
Mnoge od prijava dolaze od izbjeglica, no njih ima mnogo i tako su dosljedne da ih mnogi međunarodni posmatrači, uključujući i UNHCR, smatraju vjerodostojnim. Vojska Republike Srpske je pokrenula sistematsko ubijanje hiljada zarobljenih muslimana. Započeli su njihovim prebacivanjem iz Bratunca na različite lokacije. Zona Zvorničke brigade je u značajnoj mjeri bila mjesto gdje je izvršena većina organizovanih masovnih pogubljenja vezanih za pad Srebreničke enklave. U toku 14. jula iz Bratunca je u Zvornik prevezeno 2 do 2,5 hiljade muškaraca u konvoju od 30 autobusa. Zatočeni su u fiskulturnu salu osnovne škole u Grbavcima, kod Orahovca i u drugim školama. U Grbavcima je po nekim procjenama bilo 1000 zatočenih. Gimnastička sala je bila pretrpana i zagušljiva. Stražari bi povremeno zapucali u plafon kako bi smirili uspaničene zarobljenike. Neke su izveli napolje i ubili. U jednom trenutku je došao mladić i po izjavi svjedoka rekao: "Eto, vaša vlada vas ne želi, pa se ja moram za vas pobrinuti." Pogubljenja. Za pogubljenja su korištene 2 livade. Muškarce bi postrojili i pucali im u leđa. One koji su preživjeli paljbu ubili bi dodatnim hicem. Kada se jedna livada napunila tijelima, prešli su na drugu. Dok su se vršila pogubljenja, teška mehanizacija je kopala jame. Svjedok N. Svjedok N je preživio strijeljanje praveći se mrtav. Izvijestio da se mladić dovezao u crvenom automobilu i posmatrao neka od pogubljenja. Svjedok L. Svjedok L govori o prisustvu jednog žutog rovokopača kog je čuo i vidio tokom dana, te kasnije to veče o dolasku jednog žutog buldožera ili utovarivača. Jedan od njih ga je obasjao svjetlom, što ga je natjeralo da pobjegne sa stratišta. Ostali preživjeli su također naveli rad žutih mašina za zemljane radove na stratištu. Masovne grobnice. Ubijeni su odmah zatrpavani u masovne grobnice koje je kasnije Vojska Republike Srpske prekopavala i prenijela tijela na druge lokacije. Dokazi. Forenzički dokazi potkrepljuju ključne momente iskaza preživjelih. U međuvremenu Vijeće sigurnosti je ponovo zasjedalo da razmotri situaciju u Srebrenici. Vijeće smatra da prisilni izmještaj 10.000 civila iz zaštićene zone Srebrenica predstavlja kršenje ljudskih prava stanovništva. Također su zabrinuti zbog izvještaja da su bosanski Srbi prisilno otpremili 4.000 muškaraca i dječaka iz zaštićene zone Srebrenica. Zatražili su da u skladu sa međunarodno priznatim standardima ponašanja i međunarodnim pravom bosanski Srbi s mjesta oslobode ove ljude, da u potpunosti poštuju prava civilnog stanovništva iz zaštićene zone Srebrenica i prava svih ljudi zaštićenih međunarodnim humanitarnim pravom, te da dozvole prisustvo Međunarodnog Crvenog krsta.